Istorijski arhiv Požarevac organizovao je manifestaciju Dan otvorenih vrata arhiva 2013 sa ciljem da se što većem broju građana približi ustanova koja je čuvar pamćenja i istorijske istine. Vrata arhivskih depoa otvorena su za sve posetioce, a poseban akcenat je stavljen na učenike osnovnih i srednjih škola koji su posetili ovu ustanovu zajedno sa svojim profesorima. Istorijski arhiv Požarevac godinama unazad nastoji da dostigne profesionalne nivoe i stekne određeni kredibilitet u stručnosti. Svetu. Danas može da se pohvali da je ne samo u Srbiji, već i van nje ostvario visok nivo stručnosti i profesionalnosti u arhivističkom radu, ali i primjeni informacionih tehnologija. Direktor Istorijskog arhiva Požarevac, magistar Jasmina Nikolić, istakla je da je poseban zadatak Istorijskog arhiva promocija visokih standarda, brige za zaštitu arhivske građe i podizanje svesti u javnosti o značaju arhivskog dokumenta za istoriju Požarevca i regiona. Arhivist Slobodanka Cvetković održala je prezentaciju pod nazivom Svi smo mi deo istorije, na kojoj su posetioci mogli da se upoznaju sa istorijom ove ustanove od njenog osnivanja do danas, kao i metodama i načinima sakupljanja i čuvanja arhivske građe. Od trenutka rođenja i upisa u knjigu rođenih svi mi postajemo deo istorije, koja se tokom života obogaćuje kroz različite socijalne aktivnosti i tragom dokumentacije, sve završi u Istorijskom arhivu. Ova činjenica bila je posebno interesantna učenicima osnovnih škola. Posetioci su nakon prezentacije obišli postavke i arhivske depoje Istorijskog arhiva Požarevac.